Poslednji projektili tokom NATO agresije ispaljeni na Srbiju, odnosno Saveznu Republiku Jugoslaviju, pali su 10. juna 1999. godine u zoni sela Kololeč kod Kosovske Kamenice u 13:30 sati. Na kasarnu u Uroševcu poslednji projektil pao je u 19:35. Bio je to 79. dan NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, koja je počela 24. marta 1999. bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio je 10. juna 1999. rezoluciju 1244, a dan ranije 9. juna u Kumanovu je, posle petodnevnih teških pregovora, potpisan vojno-tehnički sporazum kojim je predviđeno povlačenje vojske Jugoslavije sa Kosova i Metohije i ulazak međunarodnih trupa u pokrajinu. Tokom pregovora predstavnici Savezne Republike Jugoslavije posebno su insistirali na tome da povlačenje snaga vojske Jugoslavije i policije mora biti vremenski usklađeno sa predstojećim dolaskom međunarodnih bezbednosnih snaga na prostor Kosova i Metohije s prevashodnim ciljem da se koliko je moguće izbegne bezbednosno prazan prostor. Postojala je namera da se tim putem obezbedi elementarna stabilnost, odnosno sigurnost svih građana na prostoru Kosova i Metohije, što se uglavnom pokazalo kao prazna nada. Također, predstavnici Savezne Republike Jugoslavije posebno su insistirali da međunarodno bezbednosno prisustvo na Kosovu i Metohiji mora biti isključivo pod okriljem Organizacije Ujedinjenih nacija. Vojno-tehnički sporazum potpisali su britanski general Michael Jackson, koji je potom bio komandant KFOR-a do oktobra 1999. godine, u ime NATO-a i generali vojske Jugoslavije i policije Srbije Svetozar Marjanović i Obrad Stevanović kao predstavnici Savezne Republike Jugoslavije. Vojno-tehničkim sporazumom određen je rok od 11 dana za povlačenje snaga vojske Jugoslavije i policije Srbije sa prostora Kosova i Metohije. Umjesto njih u južnu srpsku pokrajinu ušle su jedinice KFOR-a, većinom iz zemalja članica NATO. Vojno-tehnički sporazum temeljen je na političkom dokumentu od 10 tačaka koji je usvojen tokom pregovora predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića sa predstavnicima međunarodne zajednice Martijem Ahtisarijem i Viktorom Černomirdinom u Beogradu. Dogovoru je prethodila serija teških pregovora predsjednika Miloševića sa Viktorom Černomirdinom, sovjetskim i ruskim diplomatom, ličnim izaslanikom ondašnjeg predsjednika Ruske federacije Borisa Jelcina. Javnost je dosta kasnije obaveštena da je upravo Černomirdin pretio tada posebno razornim nastavkom ratnih dejstava ukoliko zvanični Beograd ne popusti.